ženske tajne. Mi ćemo sigurno ekonomiju i ekonomski položaj žena uzeti kao jedan od prioriteta. Samo zdravlje i naravno ljubav, ono što nas pokreće. Morao bi da se donese zakon o ravnopravnosti polova. Ženske tajne. Srdačan pozdrav, šaljemo vam iz studija Kim Radija. Pratite emisiju Ženske tajne u kojoj danas govorimo o stanovništvu i o akciji koju UNFPA sprovodi do 31. oktobra, kada će po proceni Ujedinjenih nacija svetska populacija prevazići brojku od 7 milijardi. Ostanite uz Kim Radio jer ćete bliže saznati kako je obeležen 11. juli Svetski dan stanovništva. Otišli su moji prijatelji svi, živi i zdravi, ostao sam bez njih. Živio sam za druge i dao im sve. Ostao sam sam, ostao i bez nje. Oblaci su ovi brži od mene, kad pomislim na vrijeme, dođe ne vrijeme. A mizerni su oni što idu od mene, kad sam stuho sve. Lažni ljudi, pitam se. Lažni ljudi misle zlo, lažna si ti, plava djevojko. Lažu ljudi, naučio sam to, laži me još noćas, plava djevojko. Plava djevojko, plava djevojko.
djevojko. Djevojko. Svetski dan stanovništva 11. juli obeležen je širom planete. Tema ovogodišnjeg dana stanovništva bila je svaki pojedinac se računa, podaci o svakom stanovniku ključni su za bolji život ljudi. Evo detalja. Od 1990. godine vlade širom sveta u saradnji sa Populacionim fondom Ujedinjenih nacija UNFPA obeležavaju Svetski dan stanovništva nizom aktivnosti u skladu sa aktuelnom temom i trenutnim potrebama kako bi unapredili razvojne strategije. Izvršna direktorka UNFPA Toraja Ahmed Obaid izjavila je da su pouzdane informacije ključne kako bi vlade širom sveta obrazovale politiku koja će ispuniti potrebe stanovnika i poboljšati život ljudi. Ona je dodala da pouzdani podaci omogućavaju bolje praćenje napretka u postizanju milenijumskih razvojnih ciljeva i štite dostojanstvo i ljudska prava svih žitelja planete Zemlje. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon složio se da pristup podacima predstavlja komponentu dobre vladavine, transparentnosti i odgovornosti. Ove godine oko 60 zemalja prikupljaju podatke i vrši se popis stanovništva za 2011. godinu, rekao je on. I dodao da popis predstavlja jednu statističku operaciju koja obuhvata celu populaciju i sve oblasti jedne zemlje. Ove godine u Srbiji će se sprovesti popis stanovništva prema podacima popisa iz 2002. godine i istraživanjima od 2009. godine ima nas sve manje. U periodu od 2002. do 2009. godine broj stanovnika Srbije smanjen je za 177.000 ljudi. Razlog za to je negativni prirodni priraštaj. Sredinom prošlog veka stanovništvo Srbije je spadalo u mlađe populacije u Evropi, a na osnovu rezultata posljednjeg popisa stanovništva ono se prema svim obeležijima demografske starosti danas može svrstati u grupu demografski izrazito starih populacija, i to ne samo u evropskim nego i u svetskim okvirima. Starenje stanovništva je pre svega rezultat velikog pada fertiliteta i njegovog dugog zadržavanja na niskom nivou. Naime, nivo rađenja koji je neobezbeđen i prosto obnavljanje stanovništva prisutan je u centralnoj Srbiji i Vojvodini već decenijama, na što ukazuje visina stope ukupnog fertiliteta koja se kreće ispod praga proste reprodukcije. U 2009. godini stopa ukupnog fertiliteta, odnosno ukupan broj živorođene dece na jednu ženu iznosio je 1,4. Za drugu polovinu 20. veka karakterističan je konstantan porast broja starog stanovništva na području Srbije. U poređenju sa drugim evropskim zemljama, Srbija se početkom 21. veka našla u grupi zemalja sa najkraćim očekivanim trajanjem života. Mere kojima bi se negativni demografski trendovi mogli preokrenuti su prema nacionalnom izveštaju ekonomski razvoj, insistiranje na obrazovanju, podrška savremenim oblicima zajedništva između žene i muškarca i promocija postmaterialističkog sistema vrednosti. UNFPA se 11. jula na Svetski dan stanovništva i zvanično pridružio kampanji 7 milijardi akcija koja će trajati do 31. oktobra, kada će po proceni Ujedinjenih nacija svetska populacija prevazići brojku od 7 milijardi.